Ruske trupe imaju prednost nad ukrajinskim oružanim snagama u svim pravcima, zbog čega Kijev nije u mogućnosti da izvede kontraofanzivu, prenosi CNN. Loše vesti stižu. Gde god da Kijev pogleda, izgleda da je Moskva u prednosti. Rusija napreduje na ključnim tačkama duž linije fronta na istoku i jugoistoku Ukrajine, navodi CNN. Ekspert Vašingtonskog instituta za proučavanje rata George Barros rekao je za CNN da inicijativa sada pripada ruskim trupama koji su uspješno iskoristile taktička dostignuća i ojačali ih, što ne dozvoljava Ukrajini da se pripremi za moguću kontraofanzivu. Kako se dodaje, oko Kupjanska se razvila posebno teška situacija za oružane snage Ukrajine. Posljednja takozvana kontraofanziva Kijeva završena je potpunim neuspehom. Specijalna vojna operacija ruske vojske u Ukrajini ušla je u treću godinu, a tokom protekle 2023. na frontu se odigralo nekoliko važnih događaja koji su imali veliki uticaj na stanje na bojištu. Jedna od njih je i dugo najavljivana ukrajinska letnja ofanziva koju su ukrajinski i zapadni mediji zbog angažovanja jedinica obučavanih od NATO instruktora i isporuke borbenih vozila zapadne proizvodnje posmatrali kao operaciju koju bi mogla da okonča sukob u korist Kijeva. Ipak leto je prošlo, specijalna operacija i dalje traje, a ruske snage od jeseni ostvaruju uspehe na taktičkom nivou na gotovo svim pravcima, dok se ukrajinska vojska suočava sa nedostatkom ljudstva, sredstava ratne tehnike, artiljerijske i raketne municije.